Nema dogovora prevoznika sa ministrom prosvjete i kulture Danom Maleševićem o izmirenju duga za prevoz učenika i prosvjetnih radnika. Na današnjem sastanku ministar je ponudio da do 10. maja bude isplaćen dug za decembar, a preostala dugovanja do kraja godine. Prevoznici će se o tome izjasniti do sutra, nakon što se konsultuju sa izvršnim odborom. Do tada je na snazi odluka o obustavi i izdavanja mjesečnih karata za maj. U 2 dana 2 pokušaja dogovora i oba bezuspješna. Ni poslije današnjeg razgovora sa prevoznicima Republike Srpske i resornog ministarstva nije postignut dogovor o izmirenju dugovanja za prevoz. Predložio sam da jednu tranšu, to je 445.000, to je dug za decembar za prevoz učenika, bude isplaćena do 10. maja, a da ostala dugovanja koja prispiju do kraja školske godine budu isplaćena. Prevoznici traže više, da do kraja ovog mjeseca bude isplaćena još jedna tranša, do 10. maja druga i da po završetku školske godine budu izmirana sva ostala dugovanja. Ostalo je da se još sa izvršnim odborom konstituujemo i da vidimo najkasnije u toku sutrašnjeg dana koja će biti konačna odluka. Za sad je stanje nepromijenjeno, nema izdavanja mjesečnih karata. Na sastanku je razgovarano i o pripremi ugovora za narednu školsku godinu. Ugovaranjem tendera, čiji će kriterijumi biti isti za sve škole, biće izbjegnute manipulacije ili slobodno ugovaranje prevoza, uvjerava Malešević. Mislimo da ovo šarenilo dovodi do izvjesnih problema kad je u pitanju prevoz učenika, a ti problemi se odnose na različito sklapanje ugovora od strane direktora škola, a neko je treći tamo odgovoran za plaćanje. Sastanak je ipak rezultirao zajedničkim stavom. Moglo bi doći do određenih ušteda kada je riječ o prevozu učenika i radnika do 30%. Riječ je o značajnim tranšama. Za prevoz učenika godišnje se izdvaja 4,5 miliona maraka, a za radnike 4,3 miliona, poručuje Malešević.